Jučerašnje zasjedanje Skupštine opštine Tutin obilježila je između ostalog i vrlo zanimljiva rasprava o prvoj tački dnevnog reda koja se ticala odluke o konsolidovanom završnom računu budžeta opštine Tutin za 2020. godinu. Odbornici Stranke pravde i pomirenja posebno su kritikovali stavku u kojoj je, vjerovali ili ne, za oblast saradnje sa dijasporom u budžetu opštine Tutin opredjeljeno nevjerovatnih 0 dinara. U kratkom rezimeu pogledajte u nastavku kako je to juče izgledalo. Riječ dijaspora tokom protekle godine u kojoj je pandemija koronavirusa potpuno razorila našu opštinu, u srcima svih Tutinaca dobila je posebnu dimenziju zbog nezapamćene pomoći koja je danima iz sata u sat stizala sa svih strana svijeta u kojima se nalaze naši ljudi. Tada opštinske vlasti suočene sa svojom nesposobnošću koristile su po neku priliku da se slikaju pored vrijednih donacija i podijele po neki poklon paketić osnovnih životnih namirnica. Sa druge strane, ljudi su umirali, a mi ni do dan danas nemamo izvještaj o tom strašnom periodu. Zato su se sjetili da je dovoljno 0 dinara za unapređenje saradnje sa dijasporom. Unazad godinu dana, jun, mjesec, šta smo doživljavali, šta se ovdje dešavalo, da je neko izgubio oca, majku, brata, sestru, prijatelja, druga. Boga mi, negde je bilo i da se izgubi više članova pod jednim krovom. Sećate li se, braćo i sestre, dijaspore je tad? Zar nije bolno da ovdje stoji 0,0? Moj kolega, prijatelj Lutvija Balkani, on je tu, mi smo učesnici. Nećemo se mi ovdje reklamirati, nema, mi smo imali taj problem, nećemo ni ljutu da reklamiram ni sebe. Znate ovdje, mi smo možda najsitniji koji su donirali. Znate vi šta je stiglo ovdje? Znate li da naše ambulante, pešteri ili delimeđu, da nismo imali zavo jedan obični? Znamo da je obnovila tu ambulantu dijaspora. Sve. Znamo da je urađena škola financijom dijaspore. To imamo sve, to ću sve priložiti. Ali je bolno ono kad tvoji šefovi dođu pa se slikaju kako je opština uradila to, to i to. Bez jednog dinara. A da je odluka stručnjaka u opštinskoj upravi da nam nije potreban novac za saradnju sa dijasporom prilično skandalozna, u svom obraćanju kristalno jasno je objasnio odbornik Zaimre Džepović. Nije tačno da nam ne trebaju sredstva za unapređenje odnosa sa inostranstvom, sa dijasporom. Treba nam, trebaju nam projekti. Ukoliko nije par mjeseci moglo da se dođe, moramo da nađemo način šta da se radi u vrijeme kad može da se dođe. Možemo da organizujemo, evo mi ćemo to da radimo. Kao stranka, ali vas otvoreno pozivam da učestvujete. Jedan turnir u fudbalu gdje će biti predstavljeni ti ljudi iz dijaspore. Mi možemo da organizujemo manifestacije gdje će se ljudi, i to jest njihova deca prije svega, upoznati sa našom tradicijom, kulturom, običajima. Mi to možemo da radimo i to treba mi da platimo. Mi možemo da pripremimo projekte koje će jačati i razvijati svijest TDC o pripadnosti Sandžaku i pripadnosti našoj opštini. Ja mislim da sve to možemo i to sve košta i mi treba da odvajamo sredstva za dijasporu. Kancelariju da unaprijedimo što je moguće više, da im omogućimo bez obzira na stranke. Onda se oglasio i drugi čovjek opštine. U nedostatku argumenata čuli smo po ko zna koji put istu priču. Narodu hljeba i igara do nekih narednih izbora. Samo je sada parola "Proljećni se miris širi" zamijenjena povikom "SDA do groba". A na kraju dođu izbori, hvala dragom Allahu, pa ljudi glasaju i zna se na kraju ko koliko vredi, koja politička partija vredi. I ja isto kao vi kažem, do groba ću biti u SDA i slijediti put najprije Adize Begovića i Sulejmana Predina. Izlaganje Šehovića u sportskom žargonu bilo je klasični penal u korist opozicije, ničim izazvan. I zato je uslijedio odgovor. Ovdje ću se malo našalit oko ovog puta Alije Izetbegovića, ja sam presrećan. Vi ste, pretpostavljam, očekivali nešto drugo. Ja sam presrećan što se držite puta Lize Begovića. Ali isto tako, držite se i islamske zajednice koju je on priznao.
koja je bila legitimna, držite se islamske zajednice, iz koje je njemu klanjano dženaze. Mislim da tu treba budete iskreni, ali dobro je. Ja podržavam taj vaš put, držite se tog puta i držite se ljudi koji su njemu klanjali dženazu, jer to je onda ta ideja do kraja. Sandžačka TV mreža uskoro će u svom istraživačkom projektu hronološki analizirati šta je i koliko opštinska vlast uradila za građane Tutina u toku kritičnih mjeseci pandemije tokom prošle godine.